Poštovani gledalci, ovo nas na početku drugog poluvremena 61. finala Kupa grada u futbolu između ekipa Vladimir Durković i Tanas Korajić. Posle prvih 45 minuta Tanas Korajić vodi sa 1-0 golom Miloša Simonova u 31. minutu. Odlična utakmica pred više od 800 gledalaca. Vladimir Durković je bio bolji, tim stvorio nekoliko zaista stopostotnih prilika, nisu ih iskoristili, posebno Jovan Đorđević, čini mi se da je tri puta bio sam ispred golmana Tanas Korajića Petrovića i eto, usledila je kazna. Zonaš iz Pirota vodi sa 1-0, a ako ja dobro vidim, nije bilo na poluvremenu izmena. Treneri Milan Tošić Čebinac i Bratislav Aleksić ništa nisu menjali. Za one koji su se sada uključili, Vladimir Durković u naranđasto-crnoj kombinaciji, Tanas Korajić u plavo-crnoj. I samo da ispratim ovu akciju pa ću vam ponoviti sastave timova. Bandić je probao da uposli Aleksu Pavlovića, presekao je to Pešić. Sada Slađan Kamenović odnosi ovu loptu, nema prekršaja. Džoni Vasić, Vasić fauliran, slobodan udarac za Durković. Bišković je faulirao Vasića i odmah duga lopta ka Vaciću. Broj 9 je Vasić, 10 Vacić, da ne bude zabune. Napred Đorđević u 16-tercu i Vladimir Petrović. Jonić, Jonić u zoni šuta, neće ovo biti prekršaj, blizu je bio sudija Bojan Mitrović. A, kažem, Durković na golu, Darko Petrović, 2 Pešić, 3 Kamenović, i to Dušan Kamenović, 4 kapiten Ćirić, 5 Mančev, 6 Jonić, 7 Petrović, ne kapiten, kapiten Slađan Kamenović sa brojem 8, oprostite, Vasić, 9, 10 Vacić, 11 Đorđević. A kapiten Tanas Korajić je Ćirić, Branislav Bane Petrović, Luka Vasov, Aleksa Pavlović, Miroslav Ćirić, Bišković, Popović, i to Stefan Popović, 7 Živković, 8 Marko Popović, 9 Dragan Ćirić, 10 Bandić i 11 Miloš Simonov, strelac do sada jedino gola. Bandić, Bišković nekako nonšalantno ulazi u ovaj duel i gubi loptu. Kamenović, na kraju ponovo dolazi lopta do Kamenovića, tu je Petrović. Aut za ekipu Durkovića. Protestuje trener Bratislav Aleksić, pokazuje sudiji Mitroviću da je džonom igrao jedan fudbaler Tanas Korajića, sudijska trojka Bojan Mitrović, Stefan Ćirić i Saša Ristić, sva trojica iz Pirota. Zoran Cenić je delegat. Zoran Cenić nekada sjajan fudbaler Progresa, Pirotskog jedinstva i Senjaka. Njegov sin Ninoslav Cenić je na klupi Tanas Korajića. Petrović degažira loptu, ali samo do Dušana Kamenovića. Sada nema ofsajda. Đorđević, Petrović i Vacić su u sredini. Đorđević napada Pavlovića, prolazi Đorđević i biće to treći korner. Misli Aleksić da je to bilo igranje rukom, moram da priznam da nisam video iz ovog ugla, ali ništa od penala, samo treći korner za ekipu Durkovića. 6-3 u kornerima, 1-0 u golovima, a Milan Tošić je poslao sve svoje rezervne igrače na zagrevanje. Sve prekide izvodi Slađan Kamenović. Kamenović prejako na drugoj stativi je tamo bio fudbaler sa brojem 3, Dušan Kamenović, ali nije uspeo da zahvati loptu petom. Žuri se naravno
ekipi Durkovića imaju sigurnu podsvest da su bili bolji tim u prvom poluvremenu, a da protivnik vodi i teško je vratiti se u takvoj situaciji u meč. Kažem, oni brane trofej, pokušavaju drugi put da ga osvoje u svojoj istoriji. Tanas Korajić je tri puta bio pobednik Kupa grada Pirota. Aut za Tanas Korajić. Ponovit ću još jednom. Nije prošlo ni 24 sata od one prvenstvene utakmice u Nišu. Tanas Korajić posle dva kola ima tri boda, pobeda protiv Morave ovde u Piru, ne Morave, nego Slog iz Leskovca ovde u prvom kolu, poraz u Nišu. A Tanas Korajić ima napad, Bišković, Simonov na levu stranu ka Pavloviću. Aleksa Pavlović, Bandić. Bandić vraća do Pavlovića, loš centar šut, Bišković osvaja loptu, Bišković, odlična prilika, međutim Marko Popović sada propušta dobru priliku za Tanas Korajić i može li Đorđević da uzvrati? Đorđević i Stepan Popović u duelu, sudija procenio da tu nije bilo prekršaja, sada se gradi Stepan Popović. Aut na kraju za Tanas Korajić. Pedeset prvi minut. Odlična prilika za Tanas Korajić. Vladimir Petrović, odličan igrač, sigurno. Ja bih rekao i prevaziš ovaj rang takmičenja, najmanje za zonu, ali dobro. I on prošao školu Radničkog. A ponovo uglu Slađan Kamenović. Svi igrači na polovini Tanas Korajića, Kamenović. I sada loš potez Nemanje Mančeva, futbolera sa brojem 5. Bilo bi mnogo opasnije da je vratio loptu u srce 16-terca, on se odlučio za udarac, ali je loše to učinio. Bane Petrović, najbolji u skoku Ćirić, nema faula, pokazuje sudija. Mitrović, Bandić, Pešić ispred njega, Bišković, promenit će stranu Bišković, međutim, odbranili su se futboleri Durkovića, imaju priliku i za kontranapad. Vacić, Petrović, Vasić, izuzetno brz, uverili smo se to nekoliko puta. Petrović, loš udarac Vladimira Petrovića, kao nekad pižom Vladimir Petrović šutira, ali nema promene rezultata. Mnogo vatre i na startu drugog poluvremena. Sigurno jedno od najboljih finala u poslednjih nekoliko godina. Najneizvesnijih. Pavlović u sredinu ka Popoviću. Greši Marko Popović. Žure futboleri Durkovića. Pešić. Fauliran Đorđević. Rukama se poslužio Stefan Popović. Slobodan Usković je prvi na teren, prva izmena kod Tanas Korajića. Da li će na svoju poziciju, pretpostavljam,
umesto Alekse Pavlovića, ali vidjet ćemo. Slađan Kamenović levom nogom, treba očekivati oštar centar šut direktno ka golu. To uvijek može da bude opasno. Kamenović, ne ipak uigrana akcija. Petrović u šesnestercu između dvojice. Petrović pada i ovo je prilika za gol. Šta je pokazao sada Bojan Mitrović? Mislio sam da će da pokaže na belu tačku, da budem iskren. Pustio je Mitrović prednost, fudbaleri Durkovića nisu postigli gol. Naravno, mi radimo ovde ovaj snimak jednom kamerom na licu mesta, nisam, nije naravno pravdanje, nego nisam najbolje video onu situaciju. Ako je bilo kontakta, to je penal! I evo sada penala za ekipu Durkovića i crveni karton će dobiti Stefan Popović, poslednji igrač odbrane. Čujete ovu erupciju oduševljenja na tribinama. Kakva greška Stefana Popovića. Neverovatno. Faulirao je kao poslednji igrač odbrane napadača ekipe Vladimir Durković i Tanas Korajić ostaje sa igračem manje. Tanas Korajić od 12. minuta drugog poluvremena ostaje sa igračem manje. Da vidimo da li je Jovan Đorđević ozbiljnije povređen. Ukazuje mu se pomoć, svi igrači njegovog tima tamo oko njega. Nadam se da nije u pitanju neka ozbiljnija povreda. Đorđević se pridigao, ali da li će moći da nastavi meč? Da sačekamo koji trenutak. Hramlje Đorđević, ali će ipak, mislim, nastaviti ovaj meč. A loptuju za Slađan Kamenović, on će izvesti 11-erac za ekipu Durkovića. Slobodan Usković ulazi u igru umesto Alekse Pavlovića. Očekivana izmena na levom boku. Nadmudrivanje Baneta Petrovića i Slađana Kamenovića. Da vidimo sada ovu situaciju. Veću podršku ima ekipa Durkovića sa tribina, čuje se to. Kamenović 1-1. 1-1 i sada ova utakmica dobija sasvim drugi tok. Čujete i sami, nemam komentar za ovo. Sada utakmica dobija sasvim drugu dimenziju. Ne zaboravite da je isključen Stefan Popović. Pretpostavljam da će se Dragan Ćirić vratiti u odbranu. Tako je, Dragan Ćirić se vraća nazad. Oni, Miroslav Ćirić, igrati na pozicijama štopera. A fudbaleri Durkovića kao osice. Petrović, 2-1, odmah preokret, Vladimir Petrović postiže prelep gol i pogledajte kakva radost. Durkoviću, samo tri minuta, sve se preokrenulo.
Vladimir Petrović za sada, po mom skromnom mišljenju, možda zaslužuje epitet igrača utakmice. Mnogo je pretrčao. Da vidimo da li Tanas Korajić ima snage da se vrati. Šta će sada menjati Milan Tošić, vidjet ćemo. Ali prednost, sada već velika prednost na strani Durkovića. Petrović još jedno. Đorđević, Miroslav Ćirić, Usković. Pokazuje Đorđević, sudi da ga je udario laktom. Miroslav Ćirić, ne obaziru se sudije. Komentarisali smo ovde sa navijačima na tribinama i moram da kažem da su mnogi rekli da odluka Saveza da se izađe u susret Tanasu Korajiću nije bila na mestu. Naravno, Jovan Đorđević napušta igru. Ne može više da nastavi susret. A ko će na teren sa brojem 17? Miroslav Petrović. Sada na travi jedan fudbaler Tanas Korajića, Miroslav Petrović. Miroslav Petrović menja Jovana Đorđevića. Promašio je tri zicera Jovan Đorđević, ali zaslužio onaj penal. Na njemu je načinjen prekršaj, crveni karton je dobio Stefan Popović i eto, možda igrač preokreta. Ima ovde još mnogo da se igra, ali Durković sada mnogo bliži pobedi. Vladimir Petrović igra simultanku protiv fudbalera Tanas Korajića, sada je preterao. Dragan Ćirić, štoperi Durković odlični na ovoj utakmici. Sada je Miloš Simonov zaslužio žuti karton. Mnogo nervoze. Mnogo nervoze sada u ovim trenucima. Eto. Fudbal. Fudbal je velika igra, sada duga lopta ka Vaciću. Petrović. Očekivao sam da možda brzonog i Vasić sada pređe u špic napada. Zbog svoje brzine umesto Đorđevića, ali ne, ipak fudbaler koji ušao u igru u špicu napada. A drugu izmenu će izvršiti Milan Tošić, Čebinac, Simonović je na teren. Igrač sa brojem 15, Nemanja Simonović, menja Bandića. Aut za ekipu Tanas Korajića. Devetnesti minut drugog poluvremena. Potpuni preokret na gradskom stadionu. 61. finalu Kupa grada Pirot. A sada Vladimir Durković vodi sa 2-1. Ima Slavo iz Mrčajevaca, Miroslav Ilić, onu pesmu negde u Srbiji na brdu Ljubiću.
tamo gde je spomen Tanasku Rajiću, ali ne znam da li će se futbaleri Tanasku Rajića radovati kako sada stoje stvari. Zaoštrilo se ovde na terenu. Petrović, ali Bane Petrović istrčava van 16 terca. Loše je zahvatio loptu. Aut za ekipu Durkovića. Žuri trener Bane Aleksić, kao da ekipa Durkovića želi da nokautira potpuno rivala, žele da dođu do trećeg gola. Ne čuvaju rezultat, normalno je to, imaju igrača više. Pokazali su se u sjajnom svetlu i u prvom poluvremenu. A Petrović sjajan u odbrambenim zadacima, danas u veznom redu, u napadu, stigao da postigne i gol. Vidjet ćemo šta će odlučiti stručni žiri, ali glavni kandidat za najboljeg igrača finala, razređena odbrana, evo sada Petrovića, Petrović ne pada, Vasić, stići će ovu loptu, Džoni Vasić, centrirao je na drugu stativu, prilika, biće to korner. Četvrti korner za Durković. Kao i sve prekide, i ovaj korner će izvesti Slađan Kamenović. Kamenović, Dušan Kamenović, sjajan u skoku, ali ostaje 2-1. Vacić, Mančev, Kamenović nazad do Ćirića. Milan Ćirić, pa će verovatno lopta kod Dušana Kamenovića. On šalje napred kad napadačima, međutim dobro postavljen Miroslav Ćirić, kapiten Tanasku Rajića. Slobodan udarac za ekipu Durkovića. Pešić i dalje, preterao je Pešić, ljuti se Vladimir Petrović, očekivao je asistenciju Bišković, umorio se i Bišković, mnogo je pretrčao u prvom poluvremenu. Simonović, Ćirić, Živković, Vasov, Peđa Živković još jednom. Simonov traži loptu. Miroslav Ćirić jači u ovom duelu. Ćirić ka Marku Popoviću. Sećate se, počelo je drugo poluvreme onom sjajnom prilikom za Marka Popovića, sada slobodan udarac za Durković. Tačno smo na polovini drugog poluvremena. Podsjetiću vas još jednom, propozicije su takve da u slučaju da se susret završi nerešenim rezultatom, nema produžetaka, odmah se izvode penali. Tanasku Rajić ima igrača manje, ne želi da rizikuje trener Milan Tošić, vidim da ne uvodi igru Uroša Đurića, napadača,
ući će mladi Jovan Velev, sada Ćirić načinio faul tamo nad Vacićem, čini mi se, kažem, ne želi ništa da rizikuje. Milan Tošić čuvaće ekipu za prvenstveni meč u nedelju, dolazi ovde ekipa Nebeskih anđela. Nije ovo gol, Prečko je pogodio, Vasić, Bane Petrović istrčao, nije očekivao i eto, umalo da u 70. minutu ovaj susret bude odlučen. Poslednja izmena u ekipi Tanas Korajića, Jovan Velev, omladinac Radničko koji na dvojnu registraciju igra za Tanas Korajić, menja Marka Popovića. Usković, Usković centrira. Napada Tanas Korajić, ali se ekipa Durković odbranila. Ćirić, Vasov, dva igrače prevario Vacić, nije uspeo i trećeg. Simonović, Simonov, Usković. Dobro postavljena odbrana Durkovića. Na kraju Kamenović, Dušan Kamenović šalje loptu na polovinu Tanas Korajića, Bane Petrović i Miroslav Ćirić. Sada Bišković na poziciji štopera, Bišković, Miroslav Ćirić, štoperi, Vasov i Usković po bokovima. Vratio se nazad malo Nemanja Simonov, on i Simonović u veznom redu. A da vidimo šta može ekipa Durkovića. Od ovog trenutka čini mi se da igraju defanzivnije. Isturen samo Petrović, svi ostali tu do centra. A duga lopta prema Draganu Ćiriću. Lep dribling Dragana Ćirića, prevario je Dušana Kamenovića, ali sada ima kontranapad Durković. Vacić, levo Vasić, Petrović u sredini, Vladimir Petrović skroz desno. Još 17 minuta do kraja regularnog toka. Jednu izmenu je do sada izvršio samo Bane Aleksić, ona prinudna umesto Jovana Đorđevića. Miroslav Petrović na terenu, upravo je lopta za njega. Vasov, Vasov ka Ćiriću, evo prilike za Tanas Korajić. Ćirić, sedmi korner za zonaša iz Pirota. Interesantno, 7-4 u kornerima, ali ono čemu sam pričao u prvom poluvremenu, sem golova, drugi statistički podaci su manje važni. Luka Vasov izvodi korner, Vasov, krenuje Darko Petrović i sigurno uhvatio loptu. Sada je na zemlji Darko Petrović, mislim da se u padu sam povredio,
Naravno, žele malo da dobiju sada i na vremenu. Futboleri Durkovića brane trofej. A u igru će Milan Đorđević sa brojem 14. Da vidimo umesto koga, šta je odlučio Bane Aleksić. Milan Đorđević odlazi na poziciju levog spoljnjeg igrača. Jonić je prešao malo napred, a Tanas Kurajić napada preko Dragana Ćirića. Dragan Ćirić, nema kornera, aut za ekipu Tanas Kurajića. Još 11 minuta do kraja regularnog toka utakmice. Znate, već prema propozicijama novčane nagrade, to sam rekao, grad Pirot je pokrovitelj. Najbolji igrač utakmice će takođe dobiti nagradu i najbolji strelac. Za sada su u konkurenciji Nemanja, samo da vidimo ovaj napad. Jonić, Petrović u sredini, Jonić na drugu stranu ka Petroviću, i to Vladimiru Petroviću. Za sada su najbolji strelci takmičenja Nemanja Manojlović i Dalibor Danojlov iz Padeža sa po tri postignuta gola. Vasić iz Durkovića, Dragan Ćirić blokira njegov pokušaj. Pešić je to sjajno uradio, samo korner. Osmi korner za Tanas Korajić. Vasić i Bandić iz ekipe Tanas Korajić imaju po dva gola. Oni bi mogli da uđu u konkurenciju za najboljeg strelca. Svi drugi su daleko od toga. Lopta na prvu stativu. Nastavlja se napad Tanas Korajića. Simonović, Luka Vasov po desnom boku, ali ponavljam ono što sam rekao, kao osice fudbaleri Durkovića, jednostavno pressing po čitavom terenu. Deveti korner za Tanas Korajić. Ima pravo Bane Aleksić na još jednu izmenu. Ovo može da bude opasno, loše je zahvatio loptu. Simonov, 2-1, vodi Durković, poveo Tanas Korajić u 31. minutu golom upravo Simonova, gol glavom nakon asistencije Predraga Živkovića. Trenutak odluke, ja bih rekao, u 56. minutu. Oboren je Đorđević, Stefan Popović je zaradio crveni karton kao poslednji igrač odbrane, iz penala izjednačio Slađan Kamenović i onda samo dva minuta kasnije Vladimir Petrović postavi ovaj aktuelni rezultat 2-1 za ekipu Durkovića. Petrović se poslužio rukom, odgurnuo je fudbalera Tanas Korajića i biće to slobodan udarac za Tanas Korajić. Ne zaboravite, imaju igrača manje. Pao je tempo, ništa čudno zbog toga.
Petrović u 16-tercu, Petrović, ali je loše zahvatio loptu. Žuri Bane Petrović, sve češće gledamo i na sat, naravno. Nešto manje od 8 minuta, bar po mom satu, do završetka regularnog toka. Bilo je i nekoliko prekida, vidjet ćemo koliko će igra biti produžena. Dušan Kamenović na levu stranu, Nemanja Mančev. Mančev, Vasić. U sredini Ionić i Petrović. Vasić zadržao je loptu, pa će sačekati. Ipak ne, Vasić u sredinu. U nedozvoljenoj poziciji Nemanja Mančev. Nedozvoljenoj poziciji Nemanja Mančev. Stefan Ćirić je odmah podigao zastavicu. Ćirić. Nije mogao u špicu sam Dragan Ćirić protiv trojice. Usković centrira na drugu stranu. Dobar napad Tanasko Rajića, ali u posljednjem trenutku interveniše Milan Đorđević. 10. jubilarni korner za Tanasko Rajić. Prešla je lopta gol out liniju i pripašće fudbalerima Durkovića. Sve manje vremena, sve smo bliži kraju ove utakmice. Durković vodi sa 2-1. Darko Petrović, duga lopta, Nina Jonić, sada u špicu napada Slađan Kamenović. Neće se aktivirati Petrović jer je u nedozvoljenoj poziciji. Prolazi vreme. Navijači Durkovića traže pressing da njihovi igrači napadnu. Trener Aleksić za sada ne misli tako. Simonović i Usković, dobar dupli pas. Out za Durković. Dušan Kamenović će izvesti out. Faul za fudbalera Tanasko Rajića. Usković će morati da vlati loptu na mesto gde je prekršaj načinjen. Miroslav Petrović rizikuje da dobije žuti karton. Ništa od toga. Dušan Madić, predsednik Durkovića, prijavljuje poslednju izmenu. Rekao bih tek da se dobije na vremenu. Slađan Kamenović, Petrović. Nova majstorija Vladimira Petrovića, dobra lopta za Jonića, tamo Bišković otklanja za trenutak opasnost, samo do centra igrališta. Na teren će uskoro Ćirić, i to Miloš Ćirić, samo da vidim umesto koga. Lepa fudbalska predstava, još jednom se pokazalo da nema malih i velikih terena. Fudbal se voli, a
Eto i poslednje izmene u ekipi Durkovića. Čini mi se čisto taktičke. Pešić dobija veliki aplauz, a umesto njega Miloš Ćirić na terenu. Odlična partija Predraga Pešića. Aut za Tanas Korajić. Simonov je tamo zakačio, izvinjava se protivničkom igraču, naravno nije bilo tu namere, ali bilo je kontakta. Prolazi vreme. Još samo 4 minuta do kraja regularnog toka. Usković, Simonović, upotrebljiv centaršut. Darko Bošković siguran. Darko Petrović siguran, odmah šalje loptu ka Joniću. Interveniše Bišković, Luka Vasov. Ne, nego je to Živković. Uklizava Đorđević. Sada dobar potez Živkovića. Može li sam po toj desnoj strani? Prilika za Tanas Korajić. Simonović glavom je zahvatio loptu Simonov, a Darko Petrović pušta da ona ode u gol aut. Vladimir Durković sve bliži drugom trofeju. Podsećam, oni su prošle godine savladali ekipu Gnjilana sa 2-0. Džoni Vasić je bio junak te pobede. Sačuvali su ekipu. Eto, kaže, Miloš Kostić otišao, ali došli Jonić, Vladimir Petrović. Mnogo znači ta uigranost. Godinama igraju zajedno, sjajna atmosfera i sve to daje rezultat. Sigurno ekipa koja po kvalitetu zaslužuje da se kao do juče Jedinstvo, danas Tanas Korajić takmiči u zoni. Pokazali su to i u ovom susretu, naravno silno motivisani da pokažu koliko vrede. Malo igre u ovom finišu i očekivali smo to. Slađan Kamenović sa samo 4 napadača napada Durković, svi ostali u svojoj polovini, ali umalo da dođe lopta do Nine Jonića. Ostaje 2-1. Još samo 2 minuta do kraja utakmice. Da vidimo, fudbal je to, pokušaće dugom loptom fudbaleri Tanas Korajića, ali kažem, mora se to priznati, čuva Uroša Đurića za prvenstveni meč zone jug. Milan Tošić Binac nije uvodio sjajnog centrafora u igru, bivšeg igrača Radničkog, koji je u stvari i dalje igrač Radničkog, igra na dvojnu za ekipu Tanas Korajića. Bišković, Jovan Velev. Velev, duga lopta, ali ne može do nje. Usković, istrčava Darko Petrović, hvata ovu loptu, tek da prođe vreme. Koliko je pokazao, 3 minuta će se igrati zaustavno vreme. 3 minuta zaustavno vreme na gradskom stadionu Pirotu. Toliko je ostalo do kraja 61. finala Kupa grada Pirota. Ćirić greši. Greši Jovan Velev. Grčevi, velika borba, veliko požrtvovanje.
treba odati počast i jednima i drugima, kažem, ne zaboravite da je Tanas Krojić juče igrao prvenstveni meč, većina ovih igrača je bila u prvoj postavi. Fudbaleri Durkovića mnogo pretrčali. A Jovan Velev predvodi napad Tanas Krojića, ništa od prekršaja i sada Jonić i Bišković u duelu. Bišković čvršći, spretniji. Predrag Živković dobar, ali slaba uteha. Danas njegov tim gubi sa 2-1. Ne može do ove lopte. Simonović, Dragan Ćirić za trenutak. Simonović do Simonova. Na pamet upućena lopta, štoperi Durkovića oprezni. Miroslav Ćirić ima i dobar udarac. Miroslav Ćirić traži poziciju da šutira. Međutim, blokiran je njegov pokušaj. I sada nije ni krenuo na ovu loptu. Jonić na zemlji, jedan fudbaler Durkovića, izbacuju njegovi saigrači loptu out. Da li u pitanju Dušan Kamenović, ne vidim odavde. Tek vreme prolazi, a vreme je saveznik ekipe koja vodi. Ponovit ću još jednom, po mom skromnom mišljenju, Vladimir Petrović najbolji igrač na ovoj utakmici. Vidjet ćemo odluku stručnog žirija. Ako se ne desi neko čudo do kraja, najbolji strelci ovog takmičenja će biti Nemanja Manojlović Čonči i Dalibor Danojlov iz ekipe Padeža. Oni su postigli po 3 gola. Podelit će tu novčanu nagradu za najboljeg strelca. A pobednička ekipa uz prelazni pehar, pehar koji ide u trajno vlasništvo, dobija i nagradu od 30.000 dinara. Da vidimo ko će to biti. Durković vodi sa 2-1. Rekao bih kada se sve sabere, sasvim zasluženo. Ali da vidimo. Komplikuju igrači Durkovića. Dobro je da nisu kažnjeni u ovoj situaciji. Ćirić, mislim da je ovim pokušajem sve završeno. Dole gradonačelnik magistar Vladan Vasić, on će uručiti nagrade najboljoj ekipi, najboljim pojedincima. A Darko Petrović vraća loptu u igru. Snage su sada izjednačene 10-10. Povređen jedan fudbaler Durkovića, ali Dušan Kamenović da, ali mislim da će sada sve biti završeno. U ovom trenutku Bojan Mitrović svira kraj. Vladimir Durković je drugi put u svojoj istoriji pobednik Kupa grada Pirota, pošto je savladao Tanas Krojić sa 2-1 golovima Slađana Kamenovića i Vladimira Petrovića. Jedini gol za Tanas Krojić postigao je Simonov. Čestitamo pobedniku, poštovani gledalci, nadam se da ste uživali. Doviđenje do naredne godine i do novog finala Kupa grada Pirota.